Projekat je vezan za izgradnju vrtića u Radincu. Ukupna vrednost ovog vrlo značajnog projekta za grad je preko 1,7 miliona evra. Radovi će krenuti početkom augusta meseca i trajaće 12 meseci. Objekat će biti osposobljen za prijem oko 250 mališana koji će koristiti usluge ovog vrtića sa teritorija mesnih zajednica 25. maj, Radinac, Ralja, Lipe i Vranovo. Planirano je da u objektu bude formirano 13 grupnih soba za uzrast od 3 do 5,5 godina. Planirano je da u prizemlju bude 8 grupnih soba, dok je na spratu 5 grupnih soba. Tu će biti smešteni garderober za odeću i obuću, sanitarne prostorije, višenamenski prostor, sanitarni čvor za osoblje i prateći pomoćni prostori, prostorija za vaspitače sa prostorom za didaktički materijal, prostorija za preventivni zdravstveni rad i izolaciju bolesne dece, distributivno prihvatna kuhinja, kao i prostor van objekta. Vrtić će biti opremljen svim neophodnim prostorijama i pratećim elementima za kvalitetan boravak dece. Izgradnjom ovog objekta biće rešen dugogodišnji problem u Smederevu, pa se iz navedenih razloga gradonačelnik Jovan Beč zahvalio svim ljudima iz gradske uprave koji su radili u cilju ispunjavanja svih preduslova za realizaciju ovog projekta. Također Beč je istakao da će se u narednom periodu raditi na donošenju dodatnih mera na poboljšanju populacione politike u Smederevu, kao i da je u toku izrada projekta za izgradnju centralnog vrtića, pa se očekuje da će radovi otpočeti sljedeće godine, saopšteno je iz kabineta gradonačelnika Smedereva.